Budva je Mediteran. Budva je svijet. Budva je Crna Gora. Budva nije šund, kič, neukus, ksenofobija, već otvoreni um, široki vidici, prijateljstvo i more. A mi i vi znamo što je more. A budva je i znanje. Vi ovdje nimate akademiju znanja. U čemu je koleginica Sandra Đurbuzović, predsjednica Opštinskog odbora Liberalne partije, informisala da će ove godine u Budvi u dvije osnovne škole biti upisano po 11 razreda đaka prvaka. Iz ugla brojnosti naših prvačića to je jedna zaista divna vijest. Ipak, da bi se organizovala kvalitetna nastava, možda će biti potrebno, ako i uopšte bude bilo moguće, da se nastava održava u 4 smjene. Studije koje su rađene za naš program pokazuju da u odnosu na broj učenika našoj državi trenutno nedostaje 17 škola. Markirali smo taj problem i naravno da imamo konkretan odgovor. Bez odgađanja pristupit ćemo gradnji većeg broja novih škola i vrtića u Crnoj Gori. Uz obezbjeđivanje nastavka kreditne podrške Razvojne banke Savjeta Evrope i drugih međunarodnih partnerskih institucija izdvojit ćemo 10 miliona eura godišnje za ove namjene. Ponavljam, svake godine 10 miliona eura. A ovo je vrlo važna tačka u našem programu, koji ovih dana prezentujemo i koji ćemo sprovoditi kao ključni dio buduće skupštinske većine i evropske vlade. Posebno smo izdvojili dio koji se odnosi na obrazovanje. Nazvali smo ga Društvo znanja za 21. vijek. To nam je potrebno. Protiv dezinformacija, podmetanja, falsifikovanja istorije, šunda i kiča se možemo boriti samo obrazovanjem. Obrazovanjem spašavamo našu djecu od naleta populizma i nacionalizma i gradimo Crnu Goru. Istaći ću iz ovog dijela našeg programa još dvije tačke. Uz kreiranje boljih uslova za rad u školama, izvršit ćemo reformu kurikuluma, kako bi se u pogledu programa i načina rada proces nastave prilagodio savremenim trendovima. Tradicionalni model obrazovanja koji počiva na memorisanju i prostoj reprodukciji mijenjat ćemo u pravcu razvoja kritičkog i kreativnog promišljanja. Posebno naglašavamo ovdje kritičko i kreativno promišljanje, jer ovo prvo će kod naše djece razviti sposobnost da prepoznaju podvale kojim bi se pokušale servirati od strane opskurnih medija, portala, organizacija i botova. A kreativno promišljanje će ih osposobiti da napreduju u skladu sa vremenom i naučnim dostignućima. Znate za izreku da dok laž obilazi svijet, istina tek obuva cipele. Moramo našu djecu edukovati, osposobiti i pripremiti da laž prepoznaju u njenom samom nastajanju. Da odmah prepoznaju kada je neko održao predavanje na Oxfordu, a kada ipak takvom tvrdnjom zaobilazi istinu, da tako kažem. E tada ćemo tek biti mirni i potvrditi da je Crna Gora vječna.